Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah. Inna alhamdulillahi ta'ala nahmaduhu nasta'inuhu nastaghfiruhu nastahdihi wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu ta'ala fa huwa al-muhtadi wa may yudlil fa ulaika humul khasirun. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله ثم أما بعد. Nismo došli do 143. ajeta. Polovili smo suru Al-Bekare. I uzvišeni Allah zađer kaže u te dalike dja'alnakum ummeten wasatan li tekunu šuhedaj ala nasi wa ikuna rasulu alaikum šehida. Oma dja'alna al kibleta leti kunte alaiha illa li na'leme men jetabiju rasula mimme jenkalibu ala aqibaihi wa inkanet la kabiraten ina ala alladine hada Allah. Oma kan Allah li udhija imanekum inna Allahe bin nasi la raufur rahim. I tako smo svi učinili odabranim ummetom da biste bili svjedoci protiv ljudi i da bi poslanik bio svjedok protiv vas. A nismo učinili kiblu prema kojoj se ti okretao, osim da bi znali one koji će slijediti poslanika od onih koji će se stari svojim stopama vratiti. A to je bilo uistinu teško osim onima koje je uzvišeni Allah uputio. Allah neće dozvoliti da vjerovanje vaše propadne. Allah je prema vjernicima milostiv i blag. Ili prema ljudima. Allah je prema ljudima. Inna Allahe bin nas. Allah je prema ljudima milostiv i blag. Okezalike dja'alnakum ummeten wasata. I tako smo vas svi učinili da budete ummet pravde. Odabrani ummet među ostalim ummetima. Kakav je položaj poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme među ostalim poslanicima? Takav je položaj njegovog ummeta među ostalim ummetima. Ko želi da zna kakvu odliku ima ummet Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme nad ostalim narodima, neka pogleda kakvu odliku ima naš poslanik nad ostalim poslanicima. I na sudnjem danu, i u džennetu, i na drugim mjestima. Ne tražeći time nikako odliku koja je zabranjena. Koja je odlika koja je zabranjena? Odlikovati jednog poslanika na drugim je zabranjeno u smislu kada želiš boljeg izdići, a dobrog degradirati. To je haram i to je zabranjeno. I u tom smislu jeste hadis, neka niko ne kaže da je bolji od Junusa ibn Meta. Jel u redu? Iako je poslanik, je li tako, predvodnik ljudi čovječanstva na sudnjem danu. Međutim, odlikovanje u smislu činjenice i stvarnosti da se kaže nije problematično. Ali, irhamukallah, ali na drugi način da se time želi neko od poslanika spustiti za deređu ili da se uzme njegovo pravo koje zaslužuje stepen, to je teški grijeh kod uzvišenog Allaha za ođe. To je zločin. Pa smo mi ummet koji je odabran u svakom pogledu. Odabrani smo našim poslanikom, sallallahu alejhi ve selleme, kao najboljim vjerovjesnikom. Odabrani smo najboljom knjigom, najpotpunijim vjerozakonikom i najpreciznijim vjerozakonikom, koji je objavljen u najboljoj noći, na najboljem jeziku, na najboljem mjestu. Odabrani smo tako u džennetu, među drugim ummetima, što je rasplakalo koga? Rekao je neko. Musa alejhiselam. Rasplakalo ga, plakao, pa pitali ga što plačeš Allahov vjerovjesniče? Kaže, bit će poslije mene poslan mladić, njegovi sljedbenika će biti u džennetu više nego moji. A mi smo brojčano u odnosu na druge ummete, nema nas. Kao bijela dlaka na koži crnog bika ili obratno. A opet smo najbrojniji u džennetu. Odlika koju nema niko. Naša ulema obavlja ulogu poslanika Benu Israila.
smo mi odabrani umet tako što nas je uzvišeni Allah učinio između poslanika i naroda. Znači poseban stepen. A to je Allahova dobrota daje kome želi. On nije nikome te barak je otala uskratio, niti nepravdu činio. To je nemoguće. Ali daje svoju dobrotu kome želi. A od najveće njegove dobrote na zemlji jeste da čovjeku da poslanstvo. Kaže autor kako je Kaaba wasatul ard. Kaže kako je Kaaba centar zemlje. Ako tako se prevede. Moglo se prevesti ako je Kaaba i najodabranije mjesto na zemlji. Ako se prevede tako nije problematično. A ako bi se prevelo da je to centrala nekakav centar zemlje, e onda bi to trebalo dokazati. Dokazuju danas, je li tako, nauka dokazuje, je li tako, da je Kaaba, Meka i tako dalje. Međutim, u Kur'anu i Sunnetu nema ništa što jasno ukazuje na tu činjenicu. Ne možemo dokazati Kur'anom i vjerodostojnim Sunnetom da je Kaaba centar zemlje. Nauka što dokazuje, to je drugo. Put nauke, je li tako, pravila njihova se razlikuju, oni mogu kazati jedno, pa sutra to pobiju, pa okrenu nazad, pa naprijed, pa dorade, pa do... U din islamu nije tako. I zato je zabranjeno da čovjek uzima nejasne argumente ili da ih uvrće i usuče jedan argument da bi dokazao njime kako će se nešto desiti u budućnosti. I pripiše do din islamu, kaže tako, tako islam tvrdi. Ne tvrdi islam tako. Nego ti tako pokušavaš na silu razumijevati iz islam, iz šerijatskih dokaza. Jer ono što islam tvrdi da će biti, to mora biti. Ono što je došlo u Kur'anu i u sunnetu vjerodostojno, to se mora desiti. A to što smo ja i ti zaključili, može biti da smo lahko profulali. Znači, u Kur'anu nema ništa o tome. Ima u sunnetu hadis. Postoji hadis koji ukazuje da je Kaaba centar zemlje. Tako je došlo u sunnetu, u hadisu koga je zabilježio imam Dejlemi, u svojom Mustadu zabilježio ga imam Behki u Šubu Limanu i Ibn Asakir u svojoj povijesti. Da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao prvo mjesto, prvi grad koji je na zemlji bio je Meka. Kaže, pa se, ili Bejt Kaaba se misli, i ono što je oko Kaabe, kaže, pa je nakon toga razvučena zemlja na sve strane i onda se nakon toga oblikovalo, pa je bilo ovaj, jeli, onda bi tako ostala Kaaba gdje na sredini zemlje. Tako je došlo u hadisu, ovaj, koji ima daif lanac prenosilaca, jer u njegovom lancu prenosilaca ima Ali ibn Abdurrahman ibn Ajlan Dimeški, a on je bio anonimne biografije. Pa je ovaj hadis neispravan. I hadisi koje bilježi imame Dejlemi u svojom Musnedu i koje bilježi Ibn Asakir, Đurđani i njima slični, oni kada se sami izdvoje hadisima, niko i drugi nije zabilježio od poznati hadijski autoriteta, ti hadisi, na njima je veliki upitnik i oni su najprije da će biti slabi, kako kaže Imam Sujuti. Jer ponekad hadis koji je došao u kasnim stoljećima, kasno zabilježen. Nema ga nigdje. Zabilježen je on kod imama Al-Begavija u Šerhu Sunne. Imam Begavija umrio početkom 6. hidžreskog stoljeća. Ili ga je zabilježio imama Sakiru u 6. hidžreskog stoljeća. Ili ga je zabilježio, ne znam, ovaj, neko od kasnijih učenjaka ga prenosi. A hadis jako bitan, spominje velike nagrade, spominje nešto što nije moglo da se da prođe velikanima. A hadis je ponajprije da će biti daif. To se prenosi od Ibn Abasa, Ibn Omara, Ebu Hureyre, međutim kao njihove riječi, da je Kaaba centar. Ali nije došlo od poslanika, za osvijem ništa vjerodostojno u tom smislu. Došlo je kod imama Tirmizije u njegovom sunenu Ebu Sejid al-Hudrija da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem protumačio da su mi ummeten wasata, kaže da je to
adl, da je to umet pravde, pravičnosti, umet odabranosti, jel tako, a u Kur'anu se kaže kale eusatuhum, elem ekul lekum leulatu sebihun, i reče ponajbolji od njih. Eusat, odabrani, među njima je rekao to što je kazao. Kada se kaže osatul vadi, osat doline, misli se na najbolje mjesto u dolini, nekakva oaza posebna u dolini koja ima puno zelenila i koja ima puno vode. Pa smo mi taj ummet, jel tako, koji je tako, on je uočljiv. Kako ti kad dođeš u jednu dolinu, to kod nas manje, kod nas je sve zeleno. U pustinje nije tako. Ima dolina i onda jedno mjesto samo u toj dolini, ono je zeleno i u njemu se vidi i voda i kako je to uočljivo i privlačno i poželjno za ljude, e takav smo mi ummet, među drugim ummetima. I ummet smo, zato što smo ummet srednjeg puta. Nismo prema poslanicima bili grubi, pa ubijali ih, kao što su činili pojedini, niti smo poslanike izdizali na stepen koji im ne pripada, da ga digneš na stepen božanstva. Nego su kod ovoga umeta poslanici tretirani onako kako jesu. Odnosno, naš poslanik sa osam je tako tretiran. Nema pretjerivanja i nema nedotjerivanja. Navodi se u jednom hadisu koga bilježi imam Bejheqi, svome sunanu, bilježi ga u Šu'bu al-Imanu, da je poslanik, ali sam rekao, hajru lumuri eusatuha, najbolje u svemu je eusat. Međutim, ovo kao hadis nije ispravno. Ovo je prenešeno s lancem koji je mu'dal. Mi imamo lanac prenosilaca koji je mursel. Mursel je šta? Ko će mi kazati s ove lijeve strane? Šta je mursel hadis? Da prenosi tabin od poslanika sa Allahom selam, ali nije vidio od ashaba i od ashaba. Znači, kada tabin kaže poslanik, to je mursel. To je mursel hadis. Pogrešno je kazati, mursel je kad tabin ne spomene ashaba. To je pogrešno kazati. Nego treba kazati kad prenosi od poslanika sa osame. Znači, nije čuo nikako ashaba. Nije spomenuo. Jer mi da znamo da je, ili pogrešno je kazati ovako bolje reći, mursel je hadis u kome fali ashab. To je pogrešno kazati. Mursel je hadis u kome fali ashab, to je kanje pogrešno kazati. Znači, mi smo zbog ashaba odbili šta? Hadis. A svi ashabi kod nas šta? Nas ne zanima je li između Mujahida Ebu Hureyre ili Ibn Omer ili je Abdullah ibn Amr ibn As, ne zanima me ko je vezao do ashaba. Ali hajmo dokazati da fali ko? Ashab. Može faliti tabin, jedan, drugi, treći, četvrti. Hadis. Kur'an je, kul huvallahu ahad je trećina Kur'ana, prenosi 7 tabina jedan u drugom. I ti kažeš šta? Fali ashab. Otko znaš da fali ashab? Možda taj tabin prenosi od drugog, drugi od trećeg. Ne znaš ko je veza, ali da znamo da je veza između tabina i poslanika sa ashab. Bili prihvatili hadis? Definitivno. Ne bi se oko toga dvoumili. Pa treba kazati ono što prenosi tabin od poslanika sa ashab. To je mursel. A mu'dal je kada prenosi tabi tabin ili neko postaje njega od poslanika sa osam. Pa fale dvojica ili više ravija u lancu prenosilaca, to je mu'dal. Znači, taj lanac je neprihvatljiv u bilo kom slučaju. A neki učenjaci, poput imama Ibn Abdelbera, kažu da je ovo izreka, ovih mudraca. Najbolje u svemu je usat, kažu, to je izreka mudraca, nije to nikako hadis poslanika, sallallahu alaihi wasallam. I kada kažemo fulanu min eusati kao mihi, da je čovjek iz eusata svoga naroda,
misli se da je najbolji od njih svojim porijeklom i svim što nalaže ta riječ. Litekunu šuhadaja ala nas, da biste bili svjedoci protiv ljudi. Ovo je na mahšaru da bili svjedoci, kako došlo u hadisu kod Buharije, da će na sudnjem danu uzvišeni Allah pozvati Nuha a.s. i pitati ga jesi li prenio. Pa će kazati Nuh a.s. jesam gospodaru moj, dostavio sam tvoju poslanicu. Pa će pitati uzvišeni Allah njegov narod. Kaže, je li vam Nuh dostavio prije, znači nego što budu kažnjeni, da se uspostavi dokaz protiv njih? Kažu, ma etana min nezir. Ma etana min nezir. Kažu, nije nam dolazio opominjač. Niko nam nije dolazio, mi tog ne znamo čovjeka nikako. Pa će kazati uzvišeni Allah Nuhu a.s. kaže, ko će ti posvjedočiti? Kaže, posvjedočiti, meni će svjedočiti Muhammed sallallahu alejhi ve sellem i njegov ummet. Pa će biti pozvan ovaj ummet da svjedoči Nuhu a.s. pa će posvjedočiti da je prenio poslanicu, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, i to je značenje riječi, ok, dalik je dželnakom ummeten vasatan, li tekunu šuhedaje ale nas, da biste bili svjedoci protiv šta? Ljudi. To je to. Vi ste posvjedočili, znači da je Nuh a.s. prenio. Ovaj hadis je zabilježio Ibnul Mubarek u svome dijelu Ezuhd. I zabilježio ga je njegovim putem od Ibnul Mubareka, istim putem Ibn Mujerira Taberi. Jel u redu? Znači Ibnul Mubarek bilježi ovaj. A imam Ibn Mujerira Taberi, Ebu Džafer, Muhammed Ibn Mujerira Taberi, ga bilježi njegovim putem, jer između Ebu Džafera i imama Ibnul Mubareka je 130 godina. Ebu Džafer je umro 310. A ima Ibn Mubarek 181. Pa je među njima koliko? 130 godina, tako? Skoro. Dug period. I prenio je taj hadis njegovim putem da će uzvišeni Allah kada naš umet, odnosno da će Nuhov narod, kada naš umet posvjedoči, kazati gospodaru kako da mi prihvatimo svjedočenje ljudi koji su došli hiljadama godina nakon nas. Kako je to svjedočenje? Kako je to svjedočenje? Pa će uzvišeni Allah upitati umet poslanika, kako ste vi posvjedočili? Kako ste posvjedočili, a niste i vidjeli? Niste živjeli u to vrijeme? Kažu, ti si nama gospodaru naš, ti si nama poslao poslanika, koji je objavio knjigu. I u toj knjizi je spomenuto da je Nuh a.s. pozivao svoj narod i da je prenio svoju poslanicu. I tako nas je poučio naš poslanik, i kaže, na osnovu toga svjedočimo. Pa će uzvišeni Allah kazati, istinu ste rekli. Pa će prihvatiti svjedočenje. Pa će prihvatiti svjedočenje. Ali ovaj rivajet daiv. Rivajet kod Ibn Mubareka je daiv, neispravan. Ono što je potvrđeno je kod Buhari u Sahihu. A ova verzija nije ispravna. Ovo je Ibn Mubarek zabilježio predzadnji hadis u njegovom dijelu Zuhud. Zabilježio ovu predaju. Kaže Ibn Lenom da je do mene, kaže, doprla vijest da će na sudnjem danu ummet poslanika Muhameda se svjedočiti. Svi će iz tog ummeta svjedočiti osim, kaže, čovjeka koji je sa svojim bratom imao razmjericu. Ako je imao razmjericu sa svojim bratom, nekako neprijateljstvo, koje je danas moda među muslimanima, neće imati pravo da svjedoči. Neće biti od onih koji svjedoče na sudnjem danu protiv drugih ummeta. Nije to, naravno, nije hadis poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. A jedan dio učenjaka kaže da je značenje ovoga da će svjedočiti jedni drugima posle smrti. Kako posle smrti? Došlo je u hadisu kod muslima da su jednoga dana sjedili s poslanikom, pa su pronijeli dženazu mejita pored njega, pa su pohvalili tog mejita. Pa kaže poslanik, obećan mu je. Pa su nakon kakvog vremena pronijeli drugu dženazu, pa su ljudi o tom mejitu govorili ružno. Ovakav je bio, onakav je bio, pa je rekao obećan mu je.
Pa se Omer nije mogao strpiti. Kaže, Allaho poslaniče, spomenuo si. Prvi put obećano mu je, drugi put obećano mu je. Šta je to Allaho poslaniče? Allah smiluje Omeru, koji je htio, to su možda neki ashabi mogli razumjeti, ali je htio da to bude jasno od poslanika. Kaže, prvo koga ste pronijeli, kaže, o njemu ste lijepo govorili, kaže, pa mu je obećan džennet. A kaže, drugo koga su pronijeli, o njemu ste ružno govorili, kaže, pa mu je obećan džehennem. Kaže, vi ste Allahovi svjedoci na zemlji. Vi ste Allahovi svjedoci na zemlji. Kažu neki učenjaci, ovo je to značenje čega? Tog svjedočenja koje će biti. I u sličnom kontekstu bilježi imam Buhari u svome sahihu. U nekim rivajetima, mimo dva sahiha, kod imama Ibn Abi Hatima Razvi, njegovom tefsiru, kod imama Al-Hakima u Stedreku, kaže se da je tad poslanik sallallahu alejhi ve sellem proučio ovaj ajet. Vidite, kunu šuhada ala nas. Tek u tom slučaju može biti šta? Tefsir ajeta, jel u redu? Mora biti nekakva veza, u protivnom nije jasno da se radi o tefsiru. Pa taj rivajet koji je mimo, znači dva sahiha, on bi se mogao koristiti, znači, kao tefsir u ovom slučaju. I prenosi Ebani Leis od Šehra ibn Haušaba da je Ubade ibn Samit rekao, čuo sam poslanika, sa osvijem, da kaže, a mom umetu je dato troje ono što je dato poslanicima prije njih. Kaže, kad bi uzvišeni Allah poslao nekog poslanika, rekao bi mu, dovi mi, traži od mene, ja ću ti se odazvati. A ome je umetu rekao, ud'uni estajib lekum. Dobite me, ja ću vam se odazvati. I kaže poslanicima, prije toga je bilo rečeno, nisam tebi, omađaltu alejke fid dini min haraj, nisam tebi u vjeri učinio nikakve poteškoće. A ome je umetu rečeno, omađale alejkum fid dini min haraj. Vama u vjeri ništa teško nije, šta? Nije propisan. I kaže, učinio sam da budu svjedoci jedni drugima, a učinio sam ovaj umet da bude svjedok drugim narodima. Pa je poslanik svjedok bio svome narodu, a ovaj umet je svjedok šta? Narodima. Što znači da su dobili, ovaj umet dobio odlike koje su dobijali neki šta poslanici prije toga. Jel da, lijepe odlike. Ali šta je sa hadisom? El Hakime Tirmizi u dijelu Nevadiru Lusul. Hadis, Allah bude ne pomoći. A on je ispravno da su riječ Katade radi Allah. Ovo su riječ Katade. Ali kao hadis poslanika, sa osnovno, ne može se tako prihvatiti. Da bi svjedočili protiv ostali ljudi. Iako smo zadnji, mi smo prvi. Nahnu lahiruna es-sabiqun. Mi smo zadnji na dunjalu, a prvi smo na ahiretu. Logično bi bilo da budemo zadnji na ahiretu. Je li tako nekakav ta, ovaj, hronoški taj nekakav red da bude? Mi ćemo biti zadnji. Ne, mi smo prvi na ahiretu, iako smo ovdje bili na dunjalku, šta? Zbog odlike ovoga ummeta. A uzvišeni Allah neće primiti svjedočenje nekoga, protiv nekoga, osim ako je taj koji svjedoči šta? Pravedan. Tako. I zaista je taj umet pravedan. Dok može svjedočiti na sudnjem danu, ne mora biti jedinka. Ne mora biti jedinka. Zadnji put smo kazali da je umet šta? Jesmo gledali da je nepogrešiv umet. Jesmo spominjali? Nismo. To znam da negdje drugo spominja. Pitao sam, je li umet naš nepogrešiv? Kažu, nije. Jeste. Umet Muhameda je nepogrešiv. Nisu nepogrešive jedinke, ali kolektiv umeta je nepogrešiv. Ne mogu se složiti na dalaletu. Jel u redu?
Nema toga da se slože na neispravnom. Može 1, 2, 3, 5, 10 učenjaka da pogriješe u džtihadu. U redu. Međutim, ne može se umet složiti da svi stede da ladati da idu u pogrešnom pravcu ili jedno pitanje slože se. To je nemoguće. Pa je ovaj umet pravde je odlikovan. I o tome ćemo inša Allah govoriti nešto i na kraju sure Al-Bekare. U ovom hadisu je dokaz da se slijedi iđma. Da se slijedi iđma na onome čemu se ljudi, jel tako su hadisi, jel su ashabi potvrdili da neko ko je dobar, dobar je, ko je loš, loš je. Ono na čemu se slože ljudi, ovdje mislimo ashabi poslanika, sa osaleme, to je definitivno Allahova vjera. Jer je njihov konsensus najjači i najpreči da bude slijeđen. Da biste bili, i da bi poslanik bio svjedok protiv vas. Šta znači da bi poslanik bio svjedok protiv vas? Sallallahu ala rasulim. Da bi svjedočio baš dijelima na sudnjem danu, kod jednog dijela učenjaka. Neki kažu da bio svjedok protiv vas, ne misli se protiv vas, ne misli se aleikum, nego lekum. Da ne bude protiv vas svjedok, nego da bude vama svjedok. Da svjedoči znači u vašu korist vašeg vjerovanja i imana. A neki kažu da bude svjedok da posvjedoči da je prenio on, da je dostavio svoju poslanicu koju je trebao znači da dostavi ljudima. Oma dža'alna al-qiblata allati kunta 'alayha, i mi nismo učinili kiblu na kojoj si ti bio, prema kojoj si okretao, misli se na Bejtul Maktis. Ili da se misli na Kjabu. Kunte aliha, prema kojoj se okretao. To je bio Bejtul Maktis. Neki kažu ovdje ovaj Kjaf, kuntum, Kjaf, k. To je dodatak, kao u riječima uzvišenog Allaha, kuntum hajre ummetin, vi ste bili najbolji ummet. Znači li to da nismo? Ne, bili ste i ostali. Pa postoji mogućnost znači tih različitih tumačenja oko kible koja se misli znači na koju se kibla odnosi u ovom ajetu zbog toga što je došlo do kidanja kible, jel tako, u hadisi. Jel tako da se poslanik sa okretao 16 mjeseci prema Bejtul Maktisu, potom prema Kjabi. Osim da znamo one koji će slijediti poslanika. Ila li nalem. Da znamo one koji će slijediti poslanika. Arapi često stavljaju na mjesto znanja viđenje i na mjesto viđenja znanje. Pa se nekad kaže, zar nisi vidio, a nisi imao nikakve mogućnosti da vidiš. Elem tara kejfe fa'ala rabbuke bi ashabil fil. Zar nisi vidio kako je tvoj gospodar postupio sa vlasnicima slona? Je li mogao to poslanik sa vidjeti? Nije. Elem tara kejfe fa'ala rabbuke bi ad. Je li mogao to vidjeti? Nije mogao. Elem tera ila alladine haređu min dijarihim mohum ulufun hazar al maut. Zar nisi vidio one koji su izašli svoji kuća bojiti smrta, bilo ih je na hiljade? Nije mogao vidjeti poslanik. Elem tera ila al melej min beni Israila min badi Musa iz kalu li nebijin lahum u baslena melike. Zar nisi vidio jednu skupinu od Benu Israila, poslije Musa, kada su kazali svome poslaniku. Je to mogao poslanik vidjeti? Nije. Elem tera ila alladhi hađe Ibrahime fi rabbihi enatahu Allahul mulk. Zar nisi vidio onoga koji se raspravljao sa Ibrahimom, njegovom gospodaru? Je to mogao vidjeti poslanik? Sve je viđeno. Ne misli se viđeno, nego znao. Zar nisi čuo? Ja tebi kažem. Stvarno, ne ja tebi kažem, neko drugi kaže. Zar ne vidiš da političari kradu državu? Sad znate zašto nisam sebe stavio
Zar ne vidiš? Ma ne vidiš ti to, ba to je negdje iza zavjese. Ko to vidi? Hoće skazi, zar nisi čuo? Nisi opazio, zar nisi, jel tako? Tako ponekad dođe jedna riječ namjesto druge. Kaže se jedna, a cilja se druga, jer se njome želi jekin i ubjeđenje. Jer nije isto vidjeti šta i čuti. Pa se viđenje, i zato se tebi kaže ešhedu, en la ila. Ešhedu znači šehade, znači prisutvovat nečemu. Ja svjedočim da nema Boga od Allaha kao da sam prisut, kao da ga vidim. Pa ti ne vidiš gospodara. Jeste, ja ga ne vidim, ali ga obožavam kao da ga šta? Vidim. Pa je to najbolji stepen čega? Vjerovanja. Ihsan, je li tako? Zato je došlo ešhedu. A nije ja znam. Moglo biti ja znam da je Allah. Ne ešhedu. Ešhedu je nešto da svjedočiš, da si prisutan. Dobro. I ima ovdje različite tumačenja među islamskim učenjacima. Da se misli da se ovim, da je ovo spominjeno zbog munafika, da je rečeno. Zbog onih koji nisu ubijeđeni u Allahovo znanje. Neki kažu, ovdje se misli da zna poslanik, sa osim njegov ummet, pa je ovdje uzvišen Allah sebe spomenuo, ila ni naleme, da bi mi znali. Ali ne misli se na poslanika, sa osim njegov ummet, kao kada uzvišen Allah kaže u hadisi kudci, robe moji, zar ne znaš da sam se razbolio, a ti me nisi šta? Obišao. Pa je, znači, ciljan ovdje rob, a nikako gospodara za ođel. Međutim, ovo prvo tumačenje smo kazali da dolazi viđenje namjesto znanja i znanje namjesto viđenja, to je ispravnije mišljenje, Allah najbolje zna. Da znamo one koji će slijediti poslanika, sallallahu alaihi wa sallame. U čemu? Promjeni kible. Sve se vrti oko promjene kible. Ovdje, da ljudi slijede, jer su neki ljudi nakon promjene kible okrenuli se i otišli svojim putem. Vrati se. Napustili islam. To je bilo, znači, zato vjera zahtjeva od čovjeka da kaže čuli smo i pokoravamo se. Onaj ko je ušao u vjeru, ide on tim putem dok mu godi, dok mu odgovara, dok se nešto desi što on po njegovoj nekakvoj procjeni nije, ne bi trebalo tako da bude, napusti to, nije taj prihvatio vjeru kako treba. Kao što je bilo s ljudima koji su ostavili zekijat u vrijeme Omara, Ebu Bekra. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem umro, kažu nema više zekijata i kažu to je to. Pa bi on bi da bude u islam onako kako bi on volio i kako njemu godi. Što je naravno neprihvatljivo u bilo kom kontekstu. I to je bilo, kaže, teško osim one koje Allah učvrsti, koje Allah uputio. Nije bilo jednostavno promijeniti, znači, kiblu. Allah neće dozvoliti da vjerovanje vaše propadne. Islamski učenjaci se ne razilaze po pitanju ovoga ajeta da se tiče namaza koji su obavili ljudi prema Bejtul Maktisu, kako je došlo kod Buhari u Sahihu od Elbera ibn Aziba. I došlo je to kod Tirmizije da su pitali Allahu poslaniče, kažu šta će naša braća koja su umrla, a nijedan namaz nisu obavila prema Kabi. Šta će s njima biti? Pa je poslanik sa osam proučio ovaj ajet. I kaže Tirmizi da je hadis Hasanun Sahih. A namaz je nazvan ovdje imanom. Uzvišeni Allah kaže oma kan Allahu li udija imanekom. Allah neće dozvoliti da vaš iman propadne. Misli se namaz. Namaz je nazvan imanom zato što sadrži u sebi nijet i sadrži riječi i sadrži djela. Je li tako? A to je definicija čega? Imana kod ehlu sunneta. Nijet i riječ i djela. Ubjeđenje znači čvrsto u srcu, govor jezika i rad udovima naredbe s kojima je čovjek zadužen. Pa je stoga namaz znači nazvan imanom. Inna Allahe bin nasi la raufun rahim.
a Allah je prema ljudima milostiv i blag. Ovdje imamo re'fetun, imamo rahme. Re'fe u arapskom je kulminacija rahmeta. Rahmet prethodi re'fetu. A re'fet je da odagnaš od čovjeka nekakvo zlo koje ga može snaći ili uznemiravanje koje ga snalazi ili ovaj štetu koja ga snalazi ili slično tome. To je re'fe. Pa je re'fe veće od rahmeta. Kažu učenjaci, re'fet je rahmet u kome nema bola. Pazite dobro. Re'fet je rahmet u kome nema bola. Ovo samo ima u arapskom jeziku. Ovo nema ni u jednom drugom jeziku. Ovo samo možeš objašnjavati našem jeziku i kad vam objasnimo, izaće vas jedan dio napolje i kaže, Boga mi, ništa skonto nisam. Nešto više, nešto manje, nešto bol, ne bol, nisam ništa razumio. Teško objasniti, tako je, nije mahana u onome ko je slušao, nego onome ko objašnjava, što ne zna objasniti. Hoću kazati da je teško ponekad objasniti takva značenja. Uzvišeni Allah kaže u Kur'anu وَلَا تَأْخُذْكُمْ بِهِمَا رَأْفَةٌ فِي دِينِ اللَّهِ. Za koga? Neka vas u pogledu njih ne uzima re'fet u Allahovoj vjeri. Koga? One koje treba bičevati. Neka vas ne uzima re'fet. Nije rečeno rahmet. Zašto re'fet? Zato što treba odagnati šta? Bol. Re'fet je odagnavanje boli. Pa nije spomenut rahmet, nego re'fet. A rahmet je milost u kojoj može biti boli. I to trebamo objasniti. Ali bi trebali isključiti kamere. Jer ne znamo šta će, kako će to tumačiti. Na primjer, ti izudaraš svoje dijete iz rahmeta prema njemu. Može li biti tako? Kako ne može da ga prevaspitaš? Naravno, to je materijal za, jel tako, one koji kažu ne može se dijete odgajati batinu. Ima batinjanje koje je da se sveti djetetu, da ga... To je naravno zabranjeno din islamom. Ali batina koja ga može popraviti i usmjeriti ga na pravi put, a nema drugog metoda i načina, onda je ona milost prema djetetu. Ponekad iz milosti, propis din islama, u islamu je naređeno da se kradljivcu odsječe ruka. Iz milosti prema njemu. Da više to ne radi. Da više ne sije nered po zemlji. Pa rahmet može u sebi imati šta? Boli. A re'fet ne može. To je razlika između te dvije riječi. I dok su upoređene u jednom kontekstu, došle zajedno i spomenute zajedno, znači među njima ima razlika. Iako po spoljašnosti jedno i drugo se može prevesti na isti način. Međutim, re'fet je potpuniji od samog rahmeta. Ovim se odvršio 143. ajet. Inša Allah, nastavit ćemo u našem narednom predavanju. Allah ta'ala, nema sada, Muhammed, ala alihi wa sahbihi. Allahu